Dana 24. septembra 2016. godine škola Kur'ana Časnog je za svoje polaznike organizirala jednodnevnu ekskurziju do Plava i Gusinja. Na putovanje krenulo se u jutarnjim časovima sa osam punih autobusa i sa preko 320 polaznika iz više odjeljenja širom Sanđaka. Veći broj profesora i ostalih pratioca djece staralo se o njihovoj sigurnosti tokom cijelog putovanja. Polaznike ekskurzije u Plavu je dočekao imam Sead Efendija Jasavić koji ih je poveo u obilaza grada Plava, pokazano ukazavši im pritom glavne znamenitosti tog grada uključujući džamije i velelepne kule, među kojima se posebno ističu najstarija džamija iz 15. vijeka i Ređepagića kula. Jasavić je tom prilikom polaznicima škole Kurana Časnog govorio o historijatu grada Plava, pa ovom gradu završila se obilaskom Plavskog jezera, gdje su djeca najviše uživala koristeći svaku priliku da fotografijama zabilježe prelijepe trenutke i memorišu uspomene. Nakon posjete Plavu polaznici su pošli put Gusinja i posjetili ili poznate ali Pašine izvore, atraktivno turističko izletište, prelijepa priroda koja okružuje ovaj biser Južnog Sanđaka te hladna i bistra izvorska voda ali Pašina. oduševili su polaznike ekskurzije. Nakon obilaska svi znamenitosti gusinja te obavljanje i namaza, ekskurzija se uputila put Novog pazara noseći sa sobom divne uspomjene iz Južnog Sanđaka. Iz škole Kurana Časnog uz riječ zahvalnosti svima koji su doprinijeli da se ova ekskurzija realizuje, ističu da će škola Kurana i dalje nastaviti sa realizacijom ovakvih i sličnih van nastavnih aktivnosti, trudeći se da na svaki mogući način obraduje svoje vrijedne polaznike.